U znak sjećanja na ubijene u Srebreničkom genocidu i ove godine će se Maršu mira Nezuk Potočari priključiti i veliki broj Banovićana. Ovaj put iz Banovića je organizovano ka Nezuku krenulo 45 učesnika. Ja sam Garić Meho, imam 79. godinu, idem 9. put. Motiviše me i Srebrenica i svi koji su stradali i koji su živi. I ja ću ići dok sam živ, dok mogu da hodam u Srebrenicu. I raduje me što ima omladine puno, ako Bog da i bude iduće godine još više i tako i sljedećih godina. Zovem se Softić Asim, od Banovića sam tu već drugi put učestvujem, kako sam stigao u penziju, imam vremena pa drugi put učestvujem. Motivacija moja je 8370 Srebreničana koji su izginuli. Odat priznanje, odat ljudima, jedino mi je ta satisfakcija da ljudima mogu, bar ovim svojim gestom, odati priznanje i zbog toga ide. Odlazak na Marš mira upriličen je u organizaciji demobilisanih boraca i pod pokroviteljstvom općine Banovići. Organizacija demobilisanih boraca općine Banovići uz veliku podršku općine Banovići, bez koje ne bi se desilo ovo što se dešava, daje svoj skroman dostojanstven doprinos obilježavanju 29. godišnjice genocida u Srebrenici i mislim da je to najmanje što možemo učiniti za one ljude koji su dali najviše i dali svoj doprinos, odnosno svoj život za odbranu i za ovo što danas mi uživamo. Pa evo već dugi niz godina općina Banović je generalni pokrovitelj manifestacije Marš mira. Ove godine smo osigurali dodatna sredstva, odnosno dodatne poboljšali, ja bih kazao, uslove. Na ovaj način Banovići ponovo šalju poruku da su sa Srebrenicom, sa žrtvama Srebrenice i važno je da kroz ovaj događaj, kao i kroz sve druge događaje koje obilježavamo, a koje proizilaze iz proteklog obrambeno-oslobodilačkog rata, šaljemo još jednom poruku da se ono što se desilo u Srebrenici 11. jula ne smije zaboraviti, odnosno na ovaj način gajemo kulturu sjećanja i pamćenja. Pred polazak za Nezuk učesnici Marša mira položili su cvijeće na centralno spomen obilježje i odali poštu banovićkim šehidima i poginulim borcima.